Jedan od većih problema vlasnicima plovila predstavlja obraštaj na plovilima, odnosno nakupljanje organizama kada nastaje neravna površina koja povećava trenje te tako usporava plovidbu i uzrokuje veću potrošnju goriva i veću koncentraciju ispušnih štetnih plinova. Problem obraštaja odavno se pokušava riješiti nanošenjem različitih kemikalija i premaza na dijelove plovila koji su uronjeni. No s vremenom se počelo primjećivati da većina tih sredstava nema samo utjecaj na organizme koji se pojavljuju u obraštaju, već imaju i negativan utjecaj na okoliš i organizme u njemu. Hullmax je sustav visokih performansi za otpuštanje obraštaja. Osigurava značajnu uštedu goriva u usporedbi s tradicionalnim premazima. Ne djeluje zato što je otrovan, nego zato što je gladak. Prilikom nanošenja Hullmax proizvoda, prvi korak na novom brodu je dobro očistiti sa International Super Cleanerom, zatim pobrusiti brusnim papirom gradacije 600, te na kraju očistiti acetonom ukoliko je ostalo još kakvih nečistoća. Idući korak je nanošenje primera koji se radi s pjenastim kistom i tada počinje interval od 30 minuta unutar kojega se mora nanijeti sam premaz Hullmax. Ukoliko prođe period od 30 minuta, treba nanijeti još jedan sloj primera. Hullmax se lako razmazuje i dobro se vidi kuda se već namazalo proizvod, a kuda ne. Nakon nanošenja Hullmax proizvoda na trup, treba proći 24 sata prije nego što brod može se porinuti u more. Nakon otvaranja kantice, ukoliko vam je ostalo još premaza, proizvod se može dobro zatvoriti i koristiti u narednih 12 mjeseci. Ukoliko se dogode oštećenja na premazu, onda se samo taj dio oko gdje oštećenje se malo pobrusi, nanese se primer i onda se ponovo nanosi završni premaz, ista je procedura kao i kod nanošenja prvi put, osim što se ne treba raditi cijeli brod, nego samo taj dio koji je oštećen.